Šta se dešava ako predsjednik Srbije ne može više da bude na čelu države? Kako neko iz opozicije može postati predsjednik bez direktnog izbora građana? Sad će vidimo. Predsjednik Srbije je savremeni šef države koji je po važećem ustavu iz 2006. mahom ceremonijalna funkcija. Sličan položaj imaju, na primjer, predsjednik Mađarske, Bugarske, Italije i Nemačke. Uprkos tome, predsjednik Srbije je jedini deo izvršne vlasti koju građani direktno biraju na izborima. Kad je Srbija bila kraljevina, ako trenutni kralj iz bilo kog razloga ne može više da vlada, na njegovo mesto je dolazio njegov najbliži punoletni muški srodnik iz zakonitog braka, bio on sin, brat, unuk, praunuk, brat od strica i tome slično. U savremenoj Srbiji koja je republika to ne važi, pa samim tim najbliži muški ili ženski srodnik predsjednika države zakonski nema nikakvu prednost niti obavezu da ga menja. Ali šta se onda dešava ako predsjednik ne može više da bude na čelu države? Prema važećem zakonu o predsjedniku države, u slučaju da predsjednik podnese ostavku ili iz bilo kog razloga ne može da bude na čelu države, na njegovo mesto dolazi predsjednik Skupštine koju tu službu može da vrši najviše 3 meseca. Ne piše direktno u ovom zakonu, ali u 10. članu zakona o izboru predsjednika Republike piše da ako predsjedniku Republike prestane mandat pre vremena na koje je izabran, izbori se raspisuju tako da se glasanje održi najkasnije 3 meseca od dana kada predsjedniku Republike prestane mandat. Takođe piše i da od dana raspisivanja izbora do dana glasanja ne može proteći manje od 30 ni više od 60 dana. Zbog ovoga imate ta 3 meseca. Bitna napomena, predsjednik Skupštine nije pravi predsjednik države u ovom slučaju, već je vršilac dužnosti predsjednika države. Ovo vam je kao kad, na primjer, vozač autobusa vrši dužnost konduktera kada kupujete kartu. On je primarno vozač autobusa, ali je istovremeno i VD konduktera, pa može da vam prodaje karte. Predsjednik Skupštine se bira odmah po sazivanju Skupštine posle okončanih izbora, a njega biraju narodni poslanici ili javnim glasanjem, poznatim kao prozivka, ili tajnim glasanjem putem listića. Da bi bili kandidat za predsjednika Skupštine, morate biti izabrani kao narodni poslanik i da vas predloži bar 30 poslanika koji imaju pravo da predlože samo jednog kandidata. Ako osvojite 50% plus 1 glas prisutnih poslanika, postali ste predsjednika. Ako niko nema većinu, u drugi krug glasanja idu 2 kandidata sa najvećim brojem glasova. Ako više njih ima isti broj glasova, tera se u nedogled dok se ne reši pitanje predsjednika. Ako ni u nedogledu ne možete da ga odaberete, najverovatnije idu novi parlamentarni izbori. Ne moraju ni svi poslanici da dođu. Kvorum za donošenje odluka na dan glasanja iznosi ukupno 126 poslanika, odnosno 50% plus 1 od ukupnog broja. Da bi Skupština uopšte mogla da radi, potrebno je da na samom početku sednice budu bar 84 narodna poslanika, što je tačno jedan poslanik više od trećine Skupštine. Što je kvorum ovakav? Pa to je već druga priča, ali odgovor delimično leži u tome kako su radikali jednom prilikom zezali kralja Milana, a i on njih. Dakle, predsjednik Narodne skupštine je prvi u redu za nasleđe mesta predsjednika i taj posao može da obavlja najduže 3 meseca. Ali šta ako predsjednik Skupštine ne može da obavlja tu funkciju? Tu sad u igru ulaze potpredsjednici Skupštine. Prema poslovniku, broj potpredsjednika Skupštine se određuje na osnovu predloga predsjednika Skupštine. U poslednja 3 saziva pre objave ovog snimka praksa je bila da se odaberu njih 6 ili 7. Oni ne moraju svi biti iz vlasti, na primjer u 13. sazivu ste imali opozicione poslanike Borka Stefanovića i Zorana Lutovca, ali oni moraju biti potvrđeni i jednim brojem poslanika vladajuće koalicije, jer da biste postali potpredsjednik morate osvojiti 50% plus 1 glas prisutnih poslanika. Da bi neko postao potpredsjednik Skupštine, potrebno je da ga predloži najmanje 30 narodnih poslanika. Za razliku od predsjednika Skupštine, jedan poslanik sada može biti potpisnik na više predloga za potpredsjednika Skupštine, ali ne na više od ukupnog broja potpredsjednika koji je određen. Sad, kojim redosledom ti potpredsjednici dolaze na mesto predsjednika Skupštine i u kojim slučajevima? Ovdje imate 2 slučaja. Ako predsjednik Skupštine privremeno ne može da obavlja svoj posao,
onda on bira jednog od potpredsjednika koji ga menja tokom tog perioda. Ako predsjedniku Skupštine prestane funkcija iz bilo kog razloga, onda tu dužnost preuzima najstariji potpredsjednik ukoliko to hoće. Prema članu 31 Poslovnika, potpredsjednik može i da odbije da ovo uradi. Ukoliko neće, ide se na sledećeg i tako dok se ne istrože svi potpredsjednici. Onaj potpredsjednik koji se nađe na mestu vršioca dužnosti predsjednika Skupštine je dužan da odmah, ili ako ne može odmah, onda najkasnije 7 dana od prestanka funkcije predsjednika Skupštine sazove sednicu na kojoj će se vršiti izbor novog predsjednika Narodne skupštine. Šta ako nijedan potpredsjednik ne može ili neće da obavlja tu funkciju? Član 31 ne kaže da potpredsjedniku prestaje mandat, već su uslovi za prestanak njegovog mandata propisani članom 33 Poslovnika koji kaže da potpredsjednik može biti razrešen kao i predsjednik Skupštine tokom pokretanja postupka u Skupštini. Tako sam bar ovo razumeo, znači vi biste glasali za njegov opoziv, na primjer. Ovde sad imate potencijalnu nedorečenost sa delom člana 31 Poslovnika. Ne piše šta se dešava u slučaju da imate 2 ili više potpredsjednika sa istim datumom rođenja i da svi hoće da preuzmu službu vršioca dužnosti predsjednika Skupštine. Gledao sam sazive Skupštine u Srbiji 1990. i nisam našao situaciju da su 2 ili više potpredsjednika Skupštine rođena istog dana ili godine, ali opet u zakonu i Poslovniku nemate ono što presuđuje šta se dešava u tom slučaju. Ja kapiram da bi onda te dve osobe mogle da potegnu izvod iz matične knjige gde imate i sat i minut rođenja, pa možete da tu utvrdite ko je stariji. Problem je što na izvodu nemate sekundu rođenja, bar ne još uvek, pa bi tu moglo da nastane dodatni problem. Ali šta ako nema ko da glasa? Šta ako nijedan poslanik ne dođe na glasanje ili je sprečen da se pojavi iz bilo kog razloga? U slučaju nekakve kataklizme ili u slučaju da nikako nemate kvorum da odaberete predsjednika Skupštine, a ni da ga baš apsolutno nikako ne možete ostvariti, rešenje su vrlo verovatno novi parlamentarni izbori, pa onda krug ide ponovo. Na posledku, kakvu ulogu ovde igra vlada Srbije? Da li neko iz nje može da postane predsjednik Srbije? Prema mom istraživanju, a nisam nikakav pravnik, za razliku od, na primjer, SAD-a, u Srbiji niko iz vlade ne može postati VD predsjednika države prema propisima koji važe u trenutku objave snimka. Bar to nisam našao u nezvanično prečišćenom zakonu o vladi. Ako grešim, neka me ispravi neko u komentarima ko je pravnik ili ko se više u ovo razume od mene. Ukratko, mesto predsjednika Srbije se nasleđuje ovako. Prvo ide predsjednik Skupštine i to najduže na 3 meseca tokom kojih moraju da se raspišu novi predsjednički izbori i onda idu potpredsjednici po starosti, čiji broj nije fiksan, već se određuje na predlog predsjednika Skupštine, ali ih u trenutku objave snimka uglavnom ima oko 6. Dakle, u slučaju da predsjednik Srbije napusti mesto službe, na njegovo mesto može doći oko 7 osoba na najviše 3 meseca.